Povodom informacije da nema više 22,8% opštinskog budžeta za manjine, mogu da vam kažem da je to 100% diskriminatorska politika opštinskih vlasti, koji zbog svoje duboke finansijske krize sada bi se okomili i na malo sredstava koje su dolazile do manjina. Naročito govorim u ime bošnjačke zajednice. 3 su osnovne stvari koje bi trebalo uraditi povodom ukidanja ovog budžeta. A to je pod broj 1, ne dozvoliti nikakvu otimačinu budžeta od manjinskih zajednica, pod broj 2, obavestiti ured premijera, a ako bi trebalo i inicirati sastanak sa premijerom lično, i pod broj 3, biti u konsultaciju sa međunarodnim faktorom, a naročito sa organizacijama koji promovišu očuvanje ljudskih prava u regionu Prizrena. To bi bilo neki vid definicije koja bi trebalo da postakne sve naše proeminentnije političare i ličnosti i inteligenciju da se založe za očuvanje ovog simboličkog procenta odvojenog za manjine u regionu Prizrena, a naročito za naše Bošnjake. Gospodine Bale, da li vi mislite da se ovim povodom sastanci sa predstavnicima turske i romske zajednice podrazgovarate recimo na ovu temu? Da, normalno, znači ja sam inicirao normalno, pošto sam ja predstavnik bošnjačke zajednice, inicirao sam samo ove 3 osnovna načela, znači za bošnjačku zajednicu, koja važi i za ostale zajednice u Prizrenu, to je važi i za Turke, važi i za Rome, znači normalno da se mi moramo otvoriti jedan plato, odnosno jedan pano političkih delovanja, zajedničkog delovanja, da bi ostvarili svoja prava.